Momčilov grad, gospodine Petroviću, ili tvrđava Kale, kako mi kažemo u Pirotu, je zaista jedan dragocen istorijski spomenik, spomenik koji je pod zaštitom države i došlo je vreme da doživi i svoju obnovu, rekonstrukciju. I upravo u okviru kog projekta se rekonstruiše tvrđava Kale, kolika je vrednost projekta i ko su partneri na ovom projektu? Ovaj projekat nosi naziv konzervacija, revitalizacija i izložbene postavke ranohrišćanske bazilike iz srednjevekovne tvrđave u prekograničnom regionu. On se realizuje u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija i kofinansira se od strane Evropske unije. A vrednost ovog projekta ukupno je 695.000 evra, toga je oko 505.000 evra donacije od strane Evropske unije. To je za oba prekogranična partnera. Naš partner na ovom projektu je Montana iz Bugarske. Oni takođe rade rekonstrukciju svoje tvrđave, u pitanju je Castra Montenezium tvrđava. Što se tiče samog grada Pirota, vrednost ukupnog projekta je oko 406.000 evra, od toga donacija Evropske unije je oko 345.000 evra. Koje su osnovne aktivnosti koje treba da se realizuju projektom i da li su neke već realizovane? Tri su ključne aktivnosti vezano za ovaj projekat. Prvo su radovi na revitalizaciji srednjovekovne tvrđave Kale, koje su otpočeli juna meseca prošle godine. Radovi još uvek traju, tako da je ova aktivnost negde na polovini svoje implementacije. Druga aktivnost je u okviru projekta formiranje radne grupe za izložbene postavke i treća aktivnost formiranje radne grupe za izradu savremene prezentacije metodom virtualne proširene stvarnosti. Što se tiče ove dve poslednje aktivnosti, one su realizovane pre izvesnog vremena, tako da ostaje nam samo prva aktivnost sa kojom ćemo i završiti projekat negde u septembru ove godine. Da li možemo da kažemo šta je bio cilj radne grupe za izložbene postavke i kakvi su planovi u vezi s tim? Što se tiče radne grupe za izložbene postavke, ovaj posao bio je poveren Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Niša. On je ovaj posao dobro uradio, izradio je elaborat i idejni projekat za uređenje prostorija i samih izložbenih postavki. To praktično znači da ćemo u okviru tvrđave imati uspostavljene četiri stalne postavke koje će biti smeštene u okviru kule na tvrđavi i u zapadnoj kuli imat ćemo promenljivu izložbenu postavku. U zgradi crkvice, pored postavke, bit će postavljen infocentar. To je ono što predviđa sam elaborat, pored toga on predviđa šta će tačno u okviru svake postavke da sadrži, koje fotografije, predmete, slike itd. Bitno je napomenuti da će postavke biti urađene na tri nivoa, odnosno za decu, za istraživače i za turiste. Šta konkretno podrazumeva, recimo, izrada prezentacije metodom virtualne stvarnosti i koje su njene osnovne namene? U okviru ove aktivnosti cilj je bio da se izradi jedna savremena, moderna aplikacija koja će služiti svim zainteresovanim licima, turistima, građanima da se bliže upoznaju sa svim sadržajima i istorijom i onime što nudi sama Pirotska tvrđava. Putem ove prezentacije koje se može preuzeti sa zvanične stranice Play prodavnici, nosi naziv Momčilov grad, može se bliže doći do informacija o istoriji same tvrđave, njenom nastanku, razvoju, legendama i mitovima koji se vezuju za tvrđavu. U sklopu ove prezentacije izrađene su i virtualne ture, postoje tri grupe tih virtualnih tura. Onako kako tvrđava izgleda danas, može se putem aplikacije videti i sa bilo kog prostora. Što se tiče druge ove dve grupe virtualnih tura, jedna se odnosi na rimski period između 2. i 4. veka, druga se odnosi na tvrđavu u 14. veku. Te virtualne ture moći će da se razgledaju ukoliko budete na lokaciji Pirotske tvrđave. Da biste to mogli da uradite, postoje QR kodovi koji će se učitavati kada se budete nalazili na samoj tvrđavi. To je ono što ćemo mi u narednom periodu raditi pri samom završetku projekta, tako da će svi posetioci tvrđave biti upoznati sa njenom istorijom, tradicijom i značajem koji ima za sam grad. Inače, kada govorimo o tvrđavi Kale, Momčilovom gradu, ovo je zaista jako inspirativna tema i moglo bi se još mnogo toga reći. Na kraju ću vas pitati, što se tiče samih radova,
Kolika je njihova vrednost i kada se očekuje završetak i dokle se stiglo sada, s obzirom da znamo da se počelo praktično sa poslovima? Tako, kao što znate, već ste vi imali prilike da budete upoznati, 26. juna su zvanično otpočeli radovi na revitalizaciji tvrđave Kale. Ono što je uređeno u dosadašnjem periodu jesu radovi na spoljašnosti same tvrđave, svi izvršene su dozidavanja, prezidavanja, bedema i svih zidova, znači koji su obuhvaćeni projektom. Ono što sledi u narednom periodu da se izvrše određeni unutrašnji radovi, potom radovi na hidroizolaciji crkvice, potrebni su radovi na bravariji i na stolariji, izvršit će se završno dersovanje i elektroradovi. To je ono što nas očekuje u narednom periodu. Radovi se trenutno zbog loših vremenskih uslova ne izvode, ali ja očekujem da će u narednim danima se otpočeti sa njihovom realizacijom. Nadam se da će se intenzivirati i da ćemo, kao što sam rekao, do septembra meseca 2018. godine imati završenu tvrđavu.